putem zapovesti Gospodnje. Sad ćete da date Gregoru kumu, da je kum drži, a ona će slobodno da je nastavite na ovu panjicu, kao kad dodatno čovjek pere glavu. Ne glavu, glavu na sam isto ovako, a vi približite peći. Tako. I sad se malo što na čuli. Krštava se sluškinja Božja Teodora u ime Oca i Sina, Amin, i Svetoga Duha, Amin. I po duši, lepo, bravo, isto lepo. Sada je malo tada imamo obrišu, tako je opet uspešno bili. Este se isto lepo. Oblači se sluškinja Božja Teodora u odeću nepropadljivosti i čistote u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Gospodu se pomolimo, Gospodi pomiluj. Blagosloven si Bože, Savaote, Svedržitelj izvore sunca dobara, koji si onima u tamo da se svetlo spasenje javljanjem i narodom Sina i Boga naše. Ti i sada si blagoizvoleo da ponovo rodiš vodom i duhom sluškinju tvoju novo posvećenu Teodoru i da joj daruješ oproštaj boljih i nevoljnih grehova. Ti sam, Gospode, milosrdni caru, daruj njoj i peča dara svetog i svemoćnog i obožavanog duha tvog i pričešće svetog tijela i časne krvi Hrista tvog. Sačuvaj u tvom osvećenju čvrste pravoslavnoj veri, izbavi od nečastivog i svih zamki njegovih i spasonosnim strahom, te mi sačuvaj čistoti i pravdi dušu njenu, da bi svakom delu reću gađajući tebi postala sin i nasljednik nebeskog carstva tvoga. Jesi ti Bog naš Bog, koji miluje spašava i tebi slavu uznosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sad uvek i u vekove vekova. Amin. Nećete danas upati mirati uopšte sve do sutra. Pečat dara Duha Svetoga, pečat dara Duha Svetoga, pečat dara Duha Svetoga. Pečat dara Duha Svetoga. Ti si nekada dobra devojčica? Pečat dara Duha Svetoga. Pečat dara Duha Svetoga kod kume. Pečat dara Duha Svetoga. Sad idemo 3 puta zajedno. Kum se preodošli samo da im kriču. Jelitivo Hrista krestistesja, o Hrista oblekostesja, Aliluja. Vi koji se u Hrista krestiste, u Hrista se obukoste, Aliluja. Jelitivo Hrista krestistesja, o Hrista oblekostesja, Aliluja. Premudrost ne nastojimo, čujemo sveto evanđelje mir svima. Čitanje svetog evanđelja po Mateju, slava tebe, Gospodu, slava tebe. U vreme on je danes učenika otidaš u Galileju na goru, kuda im zapovede Isus. I kad ga vidiše, pokloniše mu se neki posumnjaše. I pristupivši vaskrsle Isus reče mi, govoreći da mi se svaka vlast na nebu i na zemlji. Idite dakle, naučite sve narode, krsteći u ime Oca i Sina i Svetoga Duha, učeći da drže sve što sam vam zapovedio. I evo ja sam s vama u sve dane do svršetka veka. Amin. Slava tebi, Gospodi, slava tebi. Gospodu se pomolimo, Gospodi, pomiluj. Ti koji si svetnim krštenjem darovao sluškinje tvoje Teodori, izbavljenje od grehova i podario život ponovnog rođenja, ti sam vladaru, Gospode, blagoizvoli da svetlost liča tvog uvek sija u srcu njenom. Štit vere njene sačuvaj nepovređenim od neprijatelja odrećene prolježnosti, koji se odeno sačuvaj na njoj neokrljenom i čistom blagodaću tvojom, čuvajući nepovredljivim duhovnim pečat, bivajući milostiv njoj i nama pobilju milosti tvoje. Jer se blagoslovi proslavi ime tvoje, Oca i Sina i Svetoga Duha, sad uvek i u vekove vekova. Mi, Gospode, se pomolimo, Gospodu, pomiluj. Vladaru, Gospode Bože naš, ti krštava i odariš kroz kupelj sjaj nebeski. Ti si vodom i duhom nanovo rodio novoprosvećenu sluškinju tvoju Teodoru i darovao je otpuštenje voljnih nevoljnih grehova, stavi na nju ruku svoju moćnu, sačuvaj silom dobrote tvoje, očuvaj je zalog duha nepovređenim i udostoj je života večnoga da tvori sve što tebi ugodno, jer si ti osvećenje naše tebi slavu odnosno Otcu i Sinu i Svetom Duhu, sad uvek i u vekove vekova. Amin. Mir svima, glave svoje Gospodu priklonite tebi, Gospode. Ova koja se obuče tebe, Hrista Boga našeg,
Tebi priklanjaš nama glavu svoju sačuvaj da ostane nepobedivi borac protiv onih koji uzaludno čine neprijateljstvo protiv nje i nas. I tvojim nepropadljivim vijencem pokaže nas sve pobjednicima do samog kraja. Jer je Tvoj da nas miluješ i spasovaš, Bože naš, Tebi slavu uznosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u veku vekova. Amin. Opravdala si se, prosvetila si se, pomazala si se, osvetila si se, umila si se u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Opravdala si se, prosvetila si se, pomazala si se, osvetila si se, umila si se u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Krstila si se, prosvetila si se, miropomazala si se, osvetila si se, umila si se u ime Otca i Sina i Svetoga Duha, ninje i prisno i vo vijeki vjekov. Amin. Gospodu se pomolimo, Gospodi pomiluj. Vladaru, Gospode Bože naš, koji si likom svojim počastvovao svakog čoveka i ustrojio duše, razumne i tela blagoliko, tako da telo služi razumnoj duši. Glavu si na vrh tela postavio i njoj mnoga čula smestio, koje ne smetaju jedno drugom. Glavu si pokrio kosom, da ju vazdušne promjene ne nauđuju i sve si udove tela rasporedio kako treba. Da bi kroz sve njih zahvaljivali Tebi izvrsnom umetniku, Ti sam Gospode, koji si nam preko izabranog sasuda Tvog apostola Pavla zapovedio da svoju Tvoju slavu činimo, sluškinju Tvoju Teodoru, koja je došla da učini početak striženja kose na glavi svoje, blagoslovi zajedno sa njenim kumom, sa njenim roditeljima, i daj im da se svakda poučavaju u zakonu Tvom i da tvore volju Tvoju, jer si milostivi čovjek u ljubi Bog, Tebi slavu uznosim Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sad uvek u vekove vekova. Amin. Gospodu se pomolimo, Gospodi pomiluj. Gospode Bože naš, koji se u noće kupelji i krštenja svojim dobrotom osvetio nešto o Tebe veruju, blagoslovi i ovo dete. I neka na glavu njenu siđe blagoslov Tvoj. I kao što si preko proroka Samuila blagoslovio Davida cara, blagoslovi glavu sluškinje Tvoje Teodore. Rukom mene grešno, dolazeći na nje Duhom Tvojim svetim, da bi napredujući uzrastom i dugovečnošću Tebi slavu uznosila i vidjela dobro Jerusalimsko sve dane života svoga, jer Tebi priliči svaka slava, čast i poklonjenje Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u veku vekova. Amin. Posklizava glas i kose svoje sluškinja Božija Teodora. U ime Otca i Sina i Svetoga Duha, nije prisno i u vijek i vijekov. Mišiš ovo? Nije. Premudrost, česnješa, krvica, mješe, bez sravnjenja, serafim, bez isjenja, bogoslova roše, slušu bolesti, zjave rečaja. Slava Tebi, Hriste Bože, nada naša, slava Tebi, slava Otcu i Sinu i Svetomu Duhu, i mi prisno i u vijek i vjekov. Amin. Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Hristos i Sveti Bog naš, molitvom Svete Bogorodice, Svetog kneza Lazara, Svetog Kirijaka i Svete Julite, Svetog kneza Ruskog Vladimira i svi svetići smo da nas slavimo, da nas pomili i spasi, kao blagi čovjek poljubiv. Amin. Na zdravlje i spasenje Bog vas blagoslovio i svako dobro darovao. Srećni Bogom blagosloveno krštenje Teodori, živa i zdrava da bude. A kumu srećnim Bogom blagosloveno da bude kumstvo roditeljima, također na radost veliku, na sreću da Bog blagoslovi vas sa još djece, da se ponosite sa djecom, pa čisto sve Boga blagoslovio, srećnim Bogom blagosloveno da bude. Danas radostan i srećan kad čovjek postane hrišćanin, kad dobije svog anđela, čuvara koji ga čuva i štiti. Sad možete slobodno prići jedni drugima da čestitate, da se slikate. Bog vas blagoslovio. Bog vas blagoslovio.